U novostima televizije K3 večeras pogledajte. Lukač, zaplijenjeni kokain, dio međunarodne trgovine drogom. Reakcije na Šmitovu galamu. Zvaničnici Srpske obišli objekat u izgradnju u Srpskim Toplicama. Sutra krsna slava opštine Prnjavor, večeras Preobraženska litija na ulicama Prnjavora. Veseli karavan, Banja Luka poklanja udžbenike đacima od 5. do 9. razreda. Vrijeme, sutra kiša i jak vjetar, temperature i dalje visoke. Novosti 18.45.